Ja se zovem Tamaja. Ja se zovem Eva Sofija Matiša. Ja se zovem Zala Šljepčević. Ja se zovem Ivan Ćirić. Ja se zovem Lukas Međugorac. Ja se zovem Peta. Ja se zovem Marko Rajić. Stani ponovo. Sad reci. Ja se zovem Marko Rajić. Ja sam Luka Šeša. Ja sam Barbara Milić. Čekaj, vrati se. Ja se zovem Bahar Kusković. Ja se zovem Anteja Vukoja. Ja se zovem Mante Delimic. Ja se zovem Viktor Biga. Ja sam Vladimir Husa. Ja sam Teja Jubek. Ja sam Dunja Čebulić. Jana. Ja sam Lina Aldarić. Ja sam Klara Primerić.